Poštovani gledalci, dobroveče. I večeras se družimo u emisiji Gumari, a za početak gledamo kako je izgledalo putovanje do Leskovca i najzanimljivije detalje sa utakmice Dubočica Trail. Poštovani gledalci, sportski pozdrav iz naselja Mrštane, grada Leskovca, gde ćemo pratiti meč 19. kola. U pitanju je derbi susret između Dubočice i našeg kruševačkog Trajala. Veoma važan meč, pre svega za Gumare, koji su prvi na tabeli sa 41 bodom i žele to prvo mesto da zadrže do samog kraja takmičenja Srpske lige Istok. Dolazimo Dubočici, ekipi koja ima pozitivan skor što se tiče igara protiv Trajala, a samo da kažem da je u četvrtom kolu Trajal na svom terenu igrao sa Dubočicom 1-1. Da li je vreme da se tradicija sruši danas i da Trajal zabeleži pobedu protiv Dubočice, vidjet ćemo. Bodovi su važni i za jedne i za druge, ali kažem pre svega za Trajal. Dubočica je sedma sa 24 boda i Leskovčini će zadržiti tu poziciju negde u sredini tabele, a kažem što se tiče Trajala, očekujemo zaista jednu dobru utakmicu Gumara. Trajal inače pobuđuje pažnju sportske javnosti i danas u Mrštanu oko 300 gledalaca. Tribina kao na prvoligaškim mečevima, Mrštane je nekada igralo u prvoj ligi, sada su negde u zoni, a Dubočica trenutno nema svoj teren, igra ovde utakmice, široka je ovo teren, dugačak i vidjet ćemo ko će se najbolje snaći. Verujemo da će Trajal pružiti korektnu, dobru utakmicu i slaviti danas u Mrštanu. Izašli su ekipe, Trajal u tradicionalnoj žuto-crnoj opremi, Dubočica u crvenoj. Trener Živojin Vidović sa svojim saradnicima Bobanom Marjanovićem i Miljkom Gošićem izvoje sledeći sastav. Na golu Mladi Jordanov, zatim Matejević, Jović, Golubović, Milisavljević, Krstić, Savić. Savić je od starta umesto Ivana Dragićevića, koji je na klupi. Zatim tu je Rade Aleksić, Dušan Punoševac, kapiten Igor Petrović i Predrag Pavlović. Dubočica Mladenović, Ljubenović, Mitrović, kapiten Dušan Savić, najbolji igrač Dubočice, Golčić, Mladenović, Nikola i Dušan, Jovančić, Paunović, Jovanović i Tolić. Trener domaćih Marko Perović, rezerve kod Trajala Veljko Marković, zatim Dragićević, Pecić, Nikola Milošević, Matija Jovičić, Mladen Sokolović i Đorđe Ružić. Kod Dubočice Stanković, Jović, Mladenović, Jovanović, Miljković, Mitrović i Đokić. Vratio se Nikola Milošević, a očekamo i povratak kapitena Milana Gašića. Vidite sudijsku trojku sa loptom, glavni sudija Aleksandar Vukadinović iz Niša, pomoćnici Stevan Lazarević i Uroš Stojković. Takođe iz Niša i četvrti sudija iz Niša, Petar Vukadinović, delegat Miroslav Dimitrijević iz Bujanovca, on je ujedno i kontrolor na ovoj, kažem, veoma važnoj utakmici za ekipu Trajala. Lepo i sunčano vreme danas u zemlji, lepa prilika da pogledamo jedan dobar fudbal, jedan dobar meč. Pozdrav publici od aktera današnje utakmice. Kapiten Igor Petrović i Dušan Savić, jedan od
zaista odličnih igrača, ne samo Srpske lige, nego i Prve lige Srbije, strašan strelac i ako njega trajal zaustavi, na pragu je 13. pobede. Najverovatnije promjena strana, a trajal tamo slika za uspomenu izmrštana na ovaj meč. Kažem, veoma bitan susret za trajal, zato što žele Kruševljani za zadrže tu vodeću poziciju koja vodi u viši rang. A Dubočica sa 24 boda zauzima sredinu tabele i tu će najverovatnije i ostati do samog kraja. Neka nova sezona bit će za Leskovčane, a koja će to biti, Bog bi ga znao. Teren u korektnom stanju, kažem, pravi prvoligaški i očekujemo zaista fer i korektno izdanje jednih i drugih, pa neka pobedi bolji. Sa centra kreću domaćini, Dušan Savić, 85. godište, 37 godina ima kapiten Dubočice i kažem od njega će pretiti najveća opasnost. Počela je utakmica, Jović treba širiti igru, baš tako, Golubović ide, Golubović ima li centar šuta, ima prilika za Savića i pogađa stativu Savić. Milisavljević. Milisavljević u prazno prema Saviću, ide Savić, prilika za traja, ali 1-0. Golubović, kakva kontra. Kakva kontra, bravo za Savića. Nesmotrena je bila odbrana Dubočice u ovom trenutku. Pustila je Savića da pobegne po levoj strani. Golubović je bio na pravom mestu i od 8. minuta trajal vodi sa 1-0. Savić šutira, Savić, bravo za Jordanova. Osvetio je Jordanov šut Savića, odbranio je, ostaje poštovani gledalci 1-0. 22. minut utakmice. Dao je sudija znak. I šta reći, poštovani gledalci, šta reći, kakva sreća ima Boga. Brani Jordanov penal. U 22. minutu najboljem strelcu Srpske lige, Dušanu Saviću. 40. minut utakmice, Predrag Pavlović ima kolosalnu priliku da dovede trajalo vodstvo od 2-0. Dao je sudija Vukadinović znak i bravo! Rekao sam danas da će Predrag Pavlović postići gol, rekao sam mu to na putu za Mrštane. I evo, ta želja se ostvarila. Iz 11 terca Predrag Pavlović je doveo trajalo vodstvo od 2-0. Jedan minut je produžio i evo ovog trenutka sudija Vukadinović označuje kraj prvih 45 minuta. Rado za Gumare, 2-0 vode fudbaleri Trajala protiv Dubočice u Mrštanu golovima Golubovića i Predraga Pavlovića. Možemo biti zaista prezadovoljni izdanjem kruševačkog srpskoligaša i lidera na tabeli Istok. Eto toliko, čujemo se za 15 minuta. Trajal Jordano Matejević, umesto Jovića Dragićević, Golubović, Milisavljević, Krstić, Savić, Aleksić, Ponuševac, kapitan Petrović i Predrag Pavlović. Počela je utakmica. 2-0 je neugodan rezultat. Korner. I pogađa. Kako je samo sada odbrana Trajala odigrala loše. Smanjili su fudbaleri Dubočice na 2-1. Korner. I da li je moguće? Pa da li je moguće? 2-2. Ovo je zaista neverovatno. I ovog trenutka
Završena je, poštovani gledalci, utakmica u Mrštanu. Dubočica i Trajal igrali su 2-2, vodili su Gumari 2-0, međutim, uspeli su Leskovčani da izjednače. Najprije u 76. smanjili su na 1-2, a onda na 2-2 u 90. minutu. Dva kornera su bila kobna za konačni rezultat ove utakmice. 2-2 u Mrštanu. Sigurno nisu zadovoljni fudbaleri Trajala i stručni štab ovim rezultatom. Pa dobro, naravno, s obzirom da smo imali vodstvo do pred sam kraj utakmice, pogotovo ovaj drugi smo primili u 90. minutu, naravno da ne možemo da budemo zadovoljni jer nismo nagrađeni za trud koji smo uložili u toku utakmice. Da mi smo znali kako nas ekipa čeka, ekipa koja je pojačana najbolje u ovom prelaznom roku i koja će sigurno juriti prvo mesto u narednoj sezoni. Ovo je verovatno jedno od najtežih gostovanja. Imali smo sve u našim nogama, tako da kažem, i posle odbranjenog penala vratili se u igru i postigli drugi gol. Eto, izgleda nam je falio i treći, imali smo neke prilike, nismo iskoristili, ali naravno težak osjećaj s obzirom da smo, eto, ponavljam, primili gol u poslednjem minutu, imali smo tri boda koja bi nam puno značila i koja bi nas odvojila na tabeli. Imate dovoljno iskustva igračkog i trenerskog. Kako ste videli ovaj drugi gol koji smo primili iz kornera? Istovetan kao i prvi? Isti, tako je. Znači, sad ne mogu da kažem napamet, morao bih da pogledam snimak, da vidim šta se desilo igrač koji ušao sa klupe dao oba gola. Vidjet ćemo ko je ispustio tog igrača i eto, probat ćemo da to ispravimo, da nam se to ne dešava u nas. Idemo dalje, život ide dalje. Naravno, ima još dosta igra, prva trećina je završena, mi imamo dve nedelje sad pauze, jer sledeću pauziramo, tako da imamo vremena i da se odmorimo i da se pripremimo za nastavak prvenstva. Hvala lepo na razgovor. Hvala i vam. Pored prvenstvene utakmice, naši fudbaleri odigrali su i osminu finala Kupa Rasinskog okruga. Tim povodom održana je konferencija za medije na kojoj su bili trener golmana Nemanja Ratajac i igrač Matija Jovičić. U narednim minutima gledamo šta su rekli. Nemanja, kup utakmica jako bitna za Trajal, dakle, kakve su očekivanja i hoće li mreža Gumara mirovati u četvrtak? Pa dobro, mi smo danas imali prvi trening posle dva dana pauze, tako da već smo krenuli da spremamo tu utakmicu koja nas očekuje u četvrtak. Mislim da pristup i odnos i nas u stručnom štabu i igrača mora da bude isti kao i u prvenstvenoj utakmici. Tako da očekujem pozitivan rezultat i plasman u naredno kolo kupa. Što se tiče sastava, da li ćete kombinovati nešto? Trenutno smo još u dilemi, ali što se tiče gola, na golu će biti promene. Jordanov neće biti na golu, odmorit će, tako da će šansu dobiti Velja Marković, dečko koji dobro radi i sigurno zaslužuje mesto među statinama. Da li su nam svi igrači tu ili ima i povređenih? Nema. Povređeni su bili Stefan Golubović i Nikola Milošević, ali oni su se vratili sad. Već u Leskovcu su igrali. Stefan Golubović je odigrao celu utakmicu, Nikola Milošević je ušao sa klupe, tako da Matija Nikolić je bio bolestan i on se danas vratio, tako da u četvrtak ćemo biti kompletni. Hvala puno i puno sreće u četvrtak. Hvala vam. Matija, jeste li ti i tvoji saigrači spremni i s obzirom da se radi o protivniku koji igra peti rang takmičenja, kako ćete pristup imati u utakmici? Da, pa kao što ste rekli, oni su dosta ispod nas, ispod našeg ranga. U tu utakmicu ćemo ući ne previše prepotentno i nećemo potcenjivati protivnika, jer se to od nas, ajde da kažemo tako, očekuje, jer smo favoriti u skoro svakoj utakmici tog kupa Rasinskog okruga, tako da ući ćemo sa najvećim
mogućim odnosom koji je profesionalan kao i do sad svaku utakmicu koju smo ulazili, tako da se nadamo najboljem, tri boda i nastavak takmičenja u kupu. Kako su tvoje prognoze, koliko golova? Pa ne bih da prognoziram, ali nadam se pobedi. Hvala ti puno, da li ima pitanja? Ako nema pitanja, još jednom da ponovimo, utakmica se igra u četvrtak od 18 sati na Bločanom stadionu. I evo, pre utakmice smo na terenu sportskog centra Borac u Bivolju. Dakle, utakmica samo što nije počela, osmina finala Kupa, Trajal Mačkovac. Vidjet ćemo šta će se desiti na ovom meču, ali svakako se nadamo da će naši fudbaleri proći u četvrtfinale. Sportski centar Borac iz Bivolja, poštovani gledalci, dobroveče. Pratit ćemo meč osmine finala Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga između Trajala sa vaše desne strane u žuto-crnoj opremi i ekipe Mačkovca. Trener Živojin Vidović izvršuje nekoliko izmena, pre svega na golu je sada Veljko Marković, zatim tu je Ilija Matejević, Ognjen Jović, Stefan Golubović, Ivan Dragićević, Filip Krstić, Igor Savić, Nikola Milošević, Dušan Punoševac, kapiten Igor Petrović i Predrag Pavlović, rezerve Jovanović, Pecić, Jovičić, Milosavljević, Sokolović, Nikolić i Ružić. Pored Živojina Vidovića tu su Bojan Marjanović i Miljojko Gošić. Mačkovac u plavo-beloj opremi, na golu Lazar Šućur, zatim Petrović, Kezunović, Đopalić, Šoški, Cavković, Zdravković, Stevanović, Saša, kapiten ekipe, Marko Spasović, Bacić i Stojljković, samo tri rezerve, Stanojlović, Milić i Veljković, šest stručnog štaba, Saša Spasović, trener Negovan Sojkić. Okupilo se oko 50-ak gledalaca, pod reflektorima se igra meč, dao je sudija znak za početak meča osmine finala Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga. U 21. kolu, naredne one tamo nedelje, Trajal gostuje Jagodini, a što se tiče tabele, da ispratimo ovaj napad Trajala, prilika za 1-0, Dragićević i pogađa Dragićević. Treći minut utakmice, 1-0 vodi Trajal, golom Ivana Dragićevića, samo da završim priču, Trajal gostuje Jagodini, a što se tiče tabele, Trajali u budućnosti imaju po 40 i dva boda u Srpskoj ligi. Da upišemo treći minut. Ivan Dragićević je bio uspešan. Treći minut, 1-0. Nemoćen je bio Lazar Šućur. Ovde je Vinogradar primio 17 golova. Vidjet ćemo koliko će Mačkovac. Mateviću ide Matejević u prazno. Imali 2-0, Savić, Utira Savi, Dragićević i Pavlović 2-0. Sedmi minut utakmice, dobra kontra, fudbalera Trajala, Predrag Pavlović je povisio rezultat na 2-0. Kažem, veoma ozbiljno shvataju fudbaleri Trajala ovakve utakmice i zaista ne treba im ništa zameriti. Prošli put, kažem, Vinogradar je primio 17 golova, ali ne gledaju to gumari, igraju svoju igru i njima nije lako, zaista. Žele da se rasterete na ovoj utakmici. Primili su gol u Leskovcu u poslednjoj sekundi utakmice. Nije to baš dobro, ali to je sport. Lopta prema Saviću, šutirao je. Savić dobro zamisao, sve je bilo dobro, ali pravo ruke golmana Šućura. Mačkovac igra u prvoj okružnoj ligi. Izgubili su loptu, prilika za Golubovića. Golubović, odličan šut. Dejović trči tamo, Savić trči i Dragićević. Koga uposliti? Dragićević, prilika... I brani Šućur. Milošević. Nismo dugo videli Golubovića.
ide Golubović, Golubović u prazno i očigledan je Denesterac. Da, znak, Pavlović i siguran Pavlović, 3-0 vodi Trail. Peti minut utakmice. Maksimalno ozbiljno, maksimalno privrženi današnjem meču, današnjem protivniku, bez obzira o kome se radi. To je na svojoj koži osetio i Vinogradar kada je primio 17 golova. Baš ovde na ovom stadionu. Kažem, u pravom trenutku je stigla ova utakmica, jer Igor Petrović prema Krstiću, traje napad, Dragićević, nema ofsajda i kakva odbrana Šućura. Prilika za Mačkovac da šutira, lopta do Šoškića i prvi šut. Jović, Dragićević pogađa efektno, Ivan Dragićević. U desni gornji ugao, efektan pogodak. 4-0 vodi Trail. 33. minut utakmice. Pravo merilo snaga na terenu. Dobro i za Dragićevića što postiže već drugi gol i onda se malo razigra. Došao je kao napadač da daje golove za Trail u ligi. 4-0. Savić, ima li gola? I neverovatno. Neverovatno šta je odbranio golman Šućur, šut Predraga Pavlovića. Gleda sudija Pršić u svoj sat. Svakog trenutka očekamo kraj prvih 45 minuta. To se dogodilo u ovom trenutku, poštovani gledalci, nakon prvih 45 minuta. Trail vodi protiv Mačkovca sa 4-0. Dvostruki strelci bili su Ivan Dragićević i Predrag Pavlović. Javit ćemo se nakon početka drugog poluvremena. Poštovani gledalci, ovog trenutka počelo je drugo poluvreme. Meč osmine finala Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga, stručnog štaba Saša Spasović, trener Negovan Sojkić. Napada Mačkovac. Šutirao je Stevanović, blokirala odbrana Trajala. Liniju odbrane na nekih 16 metara, ubacivanje. Lopta je prošla golmana Markovića. I dalje traje napad Trajala, prilika za peti gol. Nikolić, Golubović. I pogađa Golubović. Efektan pogoda Golubovića. 5-0 vodi Trajal. Čestitaju Goluboviću i Nikoliću. ...58. minut utakmice. ...5-0. Krade loptu Jovičić, ide Jovičić, prilika za Jovičića i šteta. Stiže Dragićević, ima li povratne, ima... I taj skor se povećava. Ko bi drugi nego Golubović? Golubović? 67. minut. 6-0. Dobro je ovo ispratio Ivan Dragićević. Nije se predao. Pogrešio je tamo igrač. Mačkovca, mislim da je bio Stojiljković u pitanju. Na pravom mestu bio je centrofor
čak četvorica, petorica mladih fudbalera Trejala igraju. Dragićević fudbalski je šutirao. Matejević, koga uposliti. I pogodak, 7-0, Dragićević, lepa akcija. Golmana Mačkovca da tamo prema brzonogom Peciću ide. Pecić, prilika za gol. I baš tako, Golubović. Golubović, 81. minut utakmice, 8-0. Prati ovo Golubović, 17 Vinogradaru i 8 u Mačkovcu, za sada 25 ukupno. Prevalila je lopta Milića, prilika za Nikolića, Nikolić, ide Nikolić, trojicu, četvoricu. Prema Jovičiću, ima Jovičić dovoljno vremena, ima li gola? Ne. I ovog trenutka sudija Pršić označuje kraj utakmice, aplauzi za jedne i za druge. Trejal odlazi dalje, odlazi među 8 najboljih ekipa u Fudbalskom savezu Rasinskog okruga. Dosta golova smo videli, dosta lepih akcija, prilika, kontranapada. Sportski pozdrav na sredini terena i jednih i drugih. Posle 2-2 u Leskovcu, prava utakmica za stručni štab i za fudbalere. 8-0, videli smo 8 golova Bojane, ekipa je profesionalno odradila svoj posao. Pa tako je, smatram da je dobro došla ova utakmica u ovom trenutku, posle Dubočice, gde su momci maksimalnim pristupom ušli. Mislim da smo odradili ovu utakmicu na najbolji način, postigli 8 golova i plasirali se u četvrtfinale Rasinskog okupa. Sledi pauza, ne igramo ovog vikenda, sledećeg u Jagodini, veoma težak meč. Pa tako je, ovo kolo smo slobodni zbog ekipe Vranja, sledeće kolo gostujemo opet. Imamo gostovanje u Jagodini, jedan ozbiljan protivnik, imaćemo tu 7-8 dana, 10 da se spremimo i izađemo na Megdan jednoj ekipi dobroj. Mislim da imamo dosta vremena, što sam rekao, da se spremimo i da prelazimo tu utakmicu kao što je i do sada bilo sve. Hvala Bojane. Hvala i vama. Bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Gumari. Družimo se i sledećeg petka od 20 sati na televiziji plus od 21 sat na našem zvaničnom YouTube kanalu. Do sledećeg viđenja, svako dobro i prijatno.